Pošto smo na sredini godine kalendarski, vreme da napravimo i neku retrospektivu šta je ono što je opština Svrljig u 2016. godini uradila. Naravno, 2016. godina je bila godina u kojoj su održani i parlamentarni i lokalni izbori. Opština Svrljig je u ovom mandatu dobila predstavnika u parlamentu, to je gospodin Milija Miletić iz Ujedinjene seljačke stranke, a ova stranka je osvojila i preko 60% glasova na lokalu, tako da kontinuitet politike koja je vođena u prethodnom periodu neće biti menjana. Opština Svrljig koja nema kreditnih zaduženja, jedna je od 30 opština u Srbiji koja nema ni višak radno upošljenih, već imamo prema procenama je Ministarstva financija, državne uprave i lokalne samouprave oko 22 radnika manja, pokazala da je poslovala u toku prošlog perioda i mandata jako racionalno i efikasno, što se odražava i na naš budžet. Upravo iz tih sredstava, jer svega 18% transfera koji nam dolazi iz ministarstva mi koristimo za plate u javnom sektoru, ostalo možemo da ulažemo u investicije i u subvencije. Iz opštinskog budžeta je finansirane su sve 4 faze radova na kupališnom kompleksu Pastirište i ove godine je pušten u rad i poluolimpijski bazen, a od prošle godine radi i rekreativni bazen. Eto, upravo juče smo prodali 5000. kartu, tako da je gospođa Jelena Golubović 5000. kupac karte od početka ove sezone i ona će dobiti kao nagradu sezonsku kartu. Takođe očekuju nagrade i 10.000, 15.000, pa zašto ne i 100.000 posetioca na sportskom centru Pastirišta, odnosno kupališnog kompleksa. Kad smo već kod Pastirišta, u toku je i vidovdanski turnir u malom fudbalu. To je turnir u malom fudbalu sa najdužom tradicijom u Srbiji. Nismo ga prekidali kada je bilo jako teško vreme što se tiče celokupne situacije i finansija. I tu tradiciju nastavljamo. Takođe očekuje nas turnir u basketu. Zatim nas očekuje Belmužijada 5. 6. i 7. avgust 2016. godine. Ono što verovatno sve interesuje jeste da pored izbora za majstora u spravljanju belmuža, najlepše pastirice, imamo i izbor najlepšeg pastira, zatim takmičenje u pastirskim sportskim disciplinama, najlepši etno štand, najbolja slana i slatka pita, najbolji kolači, najbolja etno kuhinja i hrana. Goste će zabavljati 5. avgusta pored Sabora Gajdaša, Dragoslav Mihajlović Kanarinac, Jasna Kočijašević i Medeni Mesec. 6. avgusta će biti Željko Samardžić, a 7. avgusta će biti Dejan Matić. Naravno, s obzirom da je Belmužijada kulturno-privredno-turistička manifestacija, ove godine održavamo i prvi sajam proizvođača nameštaja jugoistočne Srbije, koji se održava u Balon sali u osnovnoj školi, u dvorištu osnovne škole Dobrila Stambolić, tako da